Na Novopazarskoj zelenoj pijaci sve u znaku sunčanog i vedrog. Gužva, dobra prodaja, a dobre i cijene ističu prodavci. Dodaju da je dugo očekivana ljetnja sezona počela i da se, kako kažu, tek sada može reći da je prodaja zadovoljavajuća. Pa ide, već je krenulo, otoplilo, narod uzima i za plastenike, za naotvoreno. Najviše traže paradajz i krastavce za početak, raspituju se za papriku na čupanje za naotvoreno. Baš narod je počeo da sadi, ono, baš dobro ide. Gužva je, dolazu ljudi da uzimaju, sad je počeo rasad i krastavica i paprika. Kako je prodaja? I bostan, solidna, znači sad je ono pravo, došlo je 5 minuta. Što očekujete, kako će ovo ljeto biti? Pa ja se nadam da će biti dobro ljeto, lijepa je godina krenulo sve. Hvala Bogu, ugrijalo sunce, pala kiša, pa dobro, nije loše, danas ide dobro. Dolazu sa sela, naročito za rasa, što se tiče rasada, dosta više. Jesam zadovoljni? Pa jesam. Nije loša si ne prodaje, nisam bilo tokom zimi, jer nismo imali šta da donosimo. Sad je počela sadnja, tako da namirimo naše potrošače sa sadnicama. Imamo lep bostan, paradajz, paprike, raznovrsne sadnice imamo. Mi ne možemo za dan da zaradimo sve, ja se radi svaki dan pa da bi se imalo. Zbog vremenskih nepogoda mnogi malinjaci su uništeni. Prodavci kažu da će vjerovatno ove godine biti manje malina, a cijene visočije. Biće sigurno jedno 30-40% manji rod. Znači li to da će cijene biti visočije? Pa ja mislim opet to će biti možda malo, ali solidne cijene će biti. Uglavnom gdje je bilo grad i gdje je uništeno, tu malina nema. Zelena pijaca raznovrsna. Osim voća, povrća, prodaju se rasadi, cvijeće i mnoge potrebne stvari za kuću.